Konkurs se raspisuje svake godine povodom značajnih istorijskih događaja u toj godini, a osnovno je da je vezan za 9. maj, Dan pobede. Iz tog razloga i ove godine smo, znači negde sredinom, odnosno pardon, prošle godine smo negde otprilike sredinom februara meseca raspisali taj konkurs koji ima, možemo reći, internacionalni karakter, jer pozivamo i učenike iz ovih navedenih kategorija da iz drugih zemalja da nam pišu radove na srpskom i na ruskom jeziku. Tako smo ove godine dobili ukupno 121 literarni rad. Od toga je nekih 60 i nešto radova bilo napisano na ruskom jeziku i pristigli su nam iz Ruske Federacije. Ostatak radova je pisan jedan deo na srpskom jeziku, a vrlo mali broj je napisano, odnosno nekih 6 radova nam je pristiglo na ruskom jeziku, pisano od strane naših učenika koji izučavaju ruski jezik kao strani jezik. Na bazi svega toga formirane su dve komisije koje su ocenjivale vrednost tih literarnih radova. Jedna u Ruskoj Federaciji, koju je predvodio profesor dr. Milovan Tešić, akademik Petrovske akademije iz Sankt Peterburga, i koja je nakon pregleda rade predložila da se dodele određenim broju učenika iz Ruske Federacije nagrade. A naš žiri koji formira Udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva i Subnor Šid, koji čine profesor Dušan Lukić, profesorka Gordana Pavlović i profesor Zrenko Lazor, je pregledao sve radove na srpskom jeziku a radove na ruskom jeziku, pored profesora Zrenka Lazora, pregledala je i profesorka Snežana Čubrilo, i također su predložili za nagrade najuspešnije radove. Negde tamo 12. juna, odnosno 9. maja, na Svečanoj akademiji su saopšteni rezultati, a 12. juna je organizovana dodela svih nagrada, znači vrednim knjigama i diplomama i plaketama su nagrađeni najuspešniji radovi. Odobrano je ukupno 41 literarni rad koji su nagrađeni, i u daljem razmatranju posle svega toga odlučili smo da odštampamo zbirku nagrađenih literarnih radova. Svih prethodnih godina, obzirom da je bio manji broj tih radova, štampali smo kompletno sve radove, a ove godine smo bili, zbog obimnosti pristiglih radova, morali da izdvojimo samo nagrađene literarne radove koji su štampani. Tako da je odštampan 41 literarni rad na srpskom, znači knjiga je izdata na dvojezično, na srpskom i na ruskom jeziku, i recenzije su dali profesor Milovan Ćurčić, inače predsjednik Nacionalnog saveta Ruske nacionalne manjine u Republici Srbiji, i profesor Zdenko Lazor, naš prijatelj i saradnik koji predaje ruski jezik u gimnaziji u osnovnoj školi u Rdeviku. Nakon završetka tog procesa, a sve uz pomoć i finansijsku podršku Skupštine opštine Šid, uspeli smo da oštampamo jedan broj zbornika, i sada je na redu promocija tog zbornika koja će biti organizovana u nedelju 28. januara u prostoru etno postavke Filip Mišić u Višnjićevu, uz pomoć i saradnju sa mesnom zajednicom Višnjićevo, udruženjem žena Filip Mišić iz Višnjićeva i osnovnom školom Filip Mišić iz Morovića, područno odeljenje u Višnjićevu.